Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 18. jul. Ministarka rudarstva i energetike i potpredsednica vlade Srbije Zorana Mihajlović izjavila je danas da struja mora poskupeti te da je to stav ministarstva na čijem je čelu, ali i fiskalnog saveta. Nema razgovora i dogovora o visini poskupljenja, ali ministarstvo smatra da je to neophodno. Spremili smo uredbu za energetski ugrožene kupce da obezbedimo ona domaćinstva koja ne mogu da plate električnu energiju. Koliko god mi želeli da ne utičemo na inflaciju održavanjem cena električne energije, mi time direktno urušavamo EPS, kazala je ministarka. Cena skupe će morati da se poveća, kaže ministarka i dodaje da je to mišljenje i fiskalnog saveta, te dodaje da je njihova procena da struja mora poskupeti 15-20%. Milanko Šekler, virusolog i mikrobiolog Veterinarskog specijalističkog instituta, rekao je za RTS da će Srbija zbog malog broja vakcinisanih imati veći broj obolelih od COVID-19 nego ostatak Evrope, kao i da će talas kod nas trajati nekoliko nedelja duže. Ukazuje da je nivo vakcinisanosti u svetu 63%, a u Srbiji 47,5%. Mi smo daleko ispod svetskog proseka. Od evropskih zemalja od nas su gori samo Bugarska, Rumuni i Slovaci, ističe Šekler. Više od 65% budućih srednjoškolaca upisano je po prvoj želji. Oko 4.500 maturanata nije popunjavalo liste želja, dok je slobodnih mesta za treći upisni krug ostalo oko 16.000. Prve su analize posle dva upisna kruga. Rezultati na završnom ispitu slabiji su u odnosu na prethodnu godinu, a maturanti su najviše birali profile u gimnazijama, srednjoj elektrotehničkoj, odnosno medicinskoj školi. U akciji pripadnika saobraćajne policije Policijske uprave u Sremskoj Mitrovici u noći između 16. i 17. jula usmereno je na kontrolu mlađih vozača i vozača sa probnom vozačkom dozvolom, otkrivena su ukupno 63 saobraćajna prekršaja. Patrola je u Inđiji otkrila 36-godišnjeg muškarca koji je upravljao automobilom marke Opel sa 2,64 promila alkohola u organizmu. U Rumi je zaustavljen 29-godišnji motociklista koji je, kako je utvrđeno, bio pozitivan na opojne droge kanabis, kokain i amfetamin. Oba vozača su privedena nadležnim prekršajnim sudijama. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise kako ne bi ugrozili ni svoju ni bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije zbog povećanog tranzita turističkih autobusa kroz Srbiju tokom sezone letnjih godišnjih odmora i organizovanog prevoza dece na kulturne manifestacije i sportske kampove od danas do 24. jula sprovodiće akciju pojačane kontrole autobusa. Osim kontrole poštovanja odredbi Zakona o radnom vremenu, posade vozila u drumskom prevozu i tahografima i ispunjenosti opštih uslova za učešće vozača autobusa u saobraćaju, saobraćajna policija će proveravati i da li se deca prevoze u skladu sa propisima. Sutra u vremenu od 8 do 9.30 bez električne energije zbog najavljenih radova ostaće potrošači u Starim Banovcima u sledećim ulicama. Zdravka Jekića od brojeva 1 i 2 do brojeva 11, odnosno 30. Pere Čodanovića od ulice Milenka Pevca do ulice Ive Andrića. Mlađe seniorke Srbije su prethodnih 5 dana u Čerinjoli u Italiji učestvovale na evropskom prvenstvu. Odbojkaška reprezentacija Srbije izgubila je od Italijanki 3-2 u borbi za titulu šampiona Evrope u uzrastu do 21 godine. Izabranice Marijane Boričić poražene su od Italije drugi put na prvenstvu Evrope. Ponovo je to bio meč na jednu loptu i opet je pobedila Italija. Fantastičan je ovo rezultat mlađih seniorki Srbije uz podatak da su njih 8 sa istim stručnim štabom osvojile i bronzanu medalju na mediteranskim igrama.
Za odbojkašku reprezentaciju Srbije je na prvom evropskom prvenstvu nastupala i grupa odbojkašice iz Jedinstva iz Stare Pazove, Minja Osmejić, Isidora Kockarević i Branka Tica, a deo ekipe bio je Staropazovčanin Aleksandar Opačić kao tim menadžer. Najefikasnija u selekciji Srbije u sinoćnom meču bila je Branka Tica sa 21 poenom, dok je Minja Osmejić zabeležila 18. Tica je inače proglašena i za najboljeg primača evropskog prvenstva. Bronzane medalje su osvojile odbojkašice Turske, koje su u meču za treće mesto pobedile Poljsku sa 3-2. Četvrti humanitarno-memorialni futsal turnir Marko Zogović u naselju Banovci Dunav završen je u subotu dodelom medalja najboljim ekipama i naravno veličanstvenom tradicionalnom bakljadom na kraju večeri. Ovaj turnir je od posebnog značaja jer čuva uspomenu na druga i brata Marka Zogovića, koji je 2007. godine nesrećno nastradao, ali je i humanitarnog karaktera takođe. Banovčane, ali i sugrađani iz svih okolnih mesta svake godine vrlo rado isprate sve dane ovog velikog događaja. Nagradni fond ove godine za tri najbolje ekipe iznosio je 450.000 dinara, a ukupno je bilo prijavljeno 24 ekipe. Najbolja je bila ekipa Velibor Dunjić, 21. blok, srebro je odnela ekipa Kristal Kopi, dok su treće plasirani bili otpisani. U realizaciji turnira učestvovala je opština Stara Pazova, mesna zajednica Banovci Dunav, ali i ostali mnogobrojni pojedinci i sugrađani. Sutra će biti pretežno sunčano i toplo, vetar slab severni i severoistočni. Najniža temperatura od 12 do 17, a maksimalna dnevna od 29 do 32 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.